Dobroveče. Na programu nacionalne televizije Melos naredni minuti rezervisani su za Zlatiborsku hroniku. Čajetinski penzioneri su se tokom godine dosta družili sa članovima drugih udruženja u Srbiji. Dosta su putovali, ali i uzimali učešće u društveno korisnom radu i humanitarnim akcijama u lokalnoj zajednici. Pomagali su jedni drugima i pružili pomoć tamo gde je bila neophodna. Danas su u prostorije udruženja penzionera Čajetine stigli paketi pomoći za socijalno ugrožene stanovnike opštine koje je pripremio Crveni krst, a proslediće će ih članovi udruženja koji su i sami tokom godine organizovali slične akcije. Mi od Republičkog PIO fonda u toku godine imamo neka novčana sredstva namenjena isključivo za socijalnu pomoć. Prošle godine smo podmirili negde preko 22-23 naša penzionera. Imam neke informacije da će ove godine ta sredstva biti gotovo duplirana, pa se znači možemo duplirati i broj ljudi koji će to dobiti. Velika je saradnja sa Crvenim krstom ovde opštinskim u Čajetini, tako da sad trenutno ovde u kancelariji od njih imamo 10 paketa koje treba da podelimo ne našim članovima udruženja, mi delimo to ljudima najugroženijim, najsiromašnijim, najbolesnijim, tako da napravit ćemo spisak tih ljudi. Mislim da je on već i gotov. A kako dolazimo do tih ljudi? Preko naših mesnih odbora. Ono u čemu se ogleda pomoć penzionera starijim sugrađanima jeste nabavka ogreva na više rata, tako da su se pojedinci već sada prijavili za kupovinu drva za sledeću zimu. Način obaveštavanja penzionera o svim aktivnostima udruženja je u skladu sa modernim vidovima komunikacije. Način na koji ljude obaveštavamo penzionere, članovi udruženja, naše je SMS poruku. Imamo sve njine brojeve telefona, naš radnik koji radi tu u računovodstvu, njima pusti poruke jednoobrazno otkucane. Penzioneri učestvuju i u mnogim društvenim aktivnostima, pa je tako proletos kod spomenika na Zlatiboru 61 član udruženja rame uz rame sa članovima odbojkaškog kluba radio na sađenju mladica crnog bora kada je posađeno 2500 sadnica. U planu je da se i narednog proleća na toj deonici nastavi sa pošumljavanjem. Članovi udruženja su također ove godine učestvovali na olimpijadi trećeg doba u Vrnjačkoj banji. Među 200 ekipa njihov tim osvojio je 5. mesto u košarci. Također su organizovali mnoštvo susreta i druženja sa drugim udruženjima penzionera u Srbiji, pa su tim povodom, kažu, prešli oko 2900 kilometara. Na Zlatiboru, podno Čigote, u naselju Gajevi, već dugo godina postoji krčma Gaj, jedinstvena po mnogo čemu. Saznajte sve u prilogu koji sledi. Krčma Gaj je restoran domaće kuhinje, postoji već 20 godina i nudi prvenstveno domaća jela sa Zlatibora. To smo hteli da sačuvamo ovu prirodu i da se sa njom stopimo, kako u objektima, tako i u hrani i u pristupu gostima. I gosti su to prepoznali i zato nam se i vraćaju. Mislim da smo nadaleko poznati po domaćem kiselom mleku, kačamaku običnom od Heljde, punjen sa koprivom, domaće pite koje pravimo svakodnevno i ostalim jelima. Šta je to što gosti najviše traže u krčmi Gaj? Najviše traže, naravno, kiselo mleko. A sad ono se stvarno kombinuje uz sva ova naša jela. Komplet lepinja je i dalje najprodavaniji artikl. Kasnije, u tokom dana, traže nam se puno čorbica od zelja, koja se pravi, ja mislim, samo kod nas, jer mi provedemo čitavo proleće berući livadsko zelje i pripremajući ga za našu pitu zeljanicu i za našu čorbu zelja. Šta treba uraditi da bi čovjek uspeo u poslu? Borba od početka do kraja i treba čovjek da bude dosledan, uporan i da jednostavno ide za svojim snom. Žilovići su bili uporni. Snežana i njen suprug Milivoje sa svojom decom uspeli su da ostvare svoj san. Fudbaleri Zlatibora pobedili su Grafičar rezultatom 2-0 u poslednjoj utakmici 16. kola Prve lige Srbije na gostovanju u Beogradu. Ekipa Predraga Ristanovića došla je do liderske pozicije 8. pobedom u takmičenju, a 4. besno.
a mi smo i dalje kod vesti i sporta. Takmičari Smučarskog kluba Zlatibor uveliko se pripremaju za zimsku sezonu. Takmičari Smučarskog kluba Zlatibor tokom letnjeg perioda su pre svega trenirali na matičnoj planini izuzev kraćeg boravka na Fruškoj gori, odnosno odlaska Jelene Đorđević na Fiskamp u Italiji. Ovo lepo vreme nam pogoduje da realizujemo treninge kako smo i planirali. Za sada radimo po planu, spremamo se za narednu sezonu. Očekuje nas još 2 meseca pred početak ovih domaćih takmičenja. Tokom decembra postoji mogućnost da ovi naši takmičari koji voze u FIS kategorijama odu na neku trku u Sloveniju ili Austriju. Klub nije u mogućnosti da pošalje takmičare, jedino postoji mogućnost taj FIS kamp koji se održava u decembru da tamo odu naši takmičari da se spreme. Mada ako bude ovako vreme, dovoljno nam i da spremamo i ovdje. Iz kluba dodaju da su i dalje otvoreni za upis novih članova. Također, tokom januara očekuje se da će se na Zlatiboru organizovati 4 trke, odnosno 3 FIS takmičenja i 1 zlatiborski kup. To bi bilo sve u Zlatiborskoj hronici. Hvala vam na pažnji i doviđenja.